الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo počeli govoriti prošli puta o onome što je šejhul islam Tejmije spomenuo u svom Debel Fetavu u 7. tomu, kada govori tamo o uzrocima koji čovjeka spašavaju ili vjernika spašavaju ili mogu da ga spase i očiste od ulaska u džehennemsku vatru. Pa smo tamo otpočeli prošli put, koliko se ne varam, sa tevbom. I on je rekao, između ostalog, prva stvar koja čovjeka može da spasi ili očisti od grijeha ili spasi ga od ulaska u džehennemsku vatru, jeste teuba, pa smo o tome govorili. I to je bio samo opširan govor. Opširan, nismo ga detalizirali, nećemo u detalje ulaziti, pa ćemo ići danas bidnila i tala dalje na drugu tačku, odnosno drugi uzrok koji on spominje tamo, kaže da je to istighfaru. Prije toga, braćo, donio sam dva dijela ovdje, koji govori o, ili govori o velikim grijesima. Prvo je Al-Kedair koji je napisao Hafir Dehebi. I svrstao je unutra 70 velikih grijeha. Drugo dijelo jeste Zavadžir koji je napisao Al-Haytami, jedan učenjaka šafijskog medheba, ima dva toma, ovo je drugi tom, i unutra je sabrao 467 velikih grijeha. I ono spada od jedno od najboljih dijela, najdecidnijih dijela po tom pitanju. Dakle, Hafiz Zehebi je pobrao tamo 70, jednu osnovu napravio. Doći mi imam Haytami, ili taki jedan pravni šafijski Haytami, on je bio šarija, ovaj ovome svome vrednom dijelu bez ikakve sumnje Zavadžir, sabrao 467 velikih grijeha i predstavlja najbolje dijelo na tu tematiku. Do sada niko nije bolje decidnije ga uradio. Puno je haditha koji su slabi ili izmišljeni, naravno ima puno, ali usprko svemu dijelo jako je, jako vrijedno. Ovo nam govori da postoji malo ili puno velikih grijeha. Puno. On je broj napisao i pobrojao 467 i o svakome govori sa hadisima, sa ajetima, sa govorima islamskog učenjaka. 467 grijeha. Što znači da si okružen sa mogućnost da upadneš u velike grijehe. A šta je tek sa malim grijesima? Ne pita. I kad dođe čovjek na sudnjem danu, doćeš sa brdima i jajti. Što sa malim, što sa velikim grijesima. Insan će tada tražiti svaku moguću mogućnost da se spasi, makar sa nečim što mu je bilo na dunjalku mizerno. Stoga ćemo danas, bismillah i ta'ala, ukratko govoriti o drugome uzroku koje može koristiti insan da se spasi toga džehennemskog pakla, džehennemske vatre, džehennemskog azaba u svakom obliku. Jer ne mora značit nikako da će biti samo kazna u džehennemu vatra. Je li tako ili nije tako? Biće i hladnoći. Biće raznih kazni. Ali je svaka nesnošljiva. Ne meri insan podnijeti. I priželjkivat će smrt. Vama huva bi menjit. Ali neće umrijeti. Ja dolazi tako. Priželjkivaće smrt. Svaka kazna koja mu dođe jeste smrtonosna. On je sumiren na dunjalku. Na ahiretu ne mereš umrijeti. Pa ćemo danas, inša Allahu ta'ala, govoriti o drugome uzroku koji može insan bi idnilaj da postigne pa da se spasi džehennemske kazne. Kaže subhanahu wa ta'ala, kada govori o istighfaru,
Ovaj izraz dolazi otprilike, što bi rekli mi, u naredbi. وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ Kaže i tražite oprost od svoga, od Allaha Đelešanuhu. Ovdje dolazi, je li ovo naredba ili nije naredba? وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ Tražite, kaže, oprosta od svoga, od Allaha Đelešanuhu. I ovaj izraz dolazi nam ovdje na dva mjesta. Identičan. Ajet. Pa kažu islamski učenjaci, istighfar kojeg Allah Đelešanuhu od čovjeka traži, može da bude ili naredba, ili pohvalno djelo. Naredba da moraš učiniti, ili pohvalno djelo da ga stalno radiš. Pa kažu, naredba da ga moraš učiniti jeste kada učiniš grije. Moraš zatražiti istighfar od Allaha Đelešanuhu da ti oprosti. A pohvalno djelo da ti bude stalno da ga činiš. Ha, učinio loše djelo? Ha, ne učinio. Da ti to stalno na jeziku prisutno bude. Jer samo na jeziku ili u srcu također, oba dvoje mora biti objedinjeno. Govorit ćemo, inša Allah, o ovom. Kada govori tamo islamski učenjaci o istighfaru, šta znači to? Kažu da to znači traženje oprosta. Vi sjećate kad sam govorio o teubi, rekli smo da je to šta? Kajanje. Da insana nešto probada i da se kaje za ono što je počinio. Grize ga savjest neka. Dočim ovdje da tražiš da ti se oprosti. Da tražiš da ti se oprosti. Obrate pažnju na ovu razliku. U Kur'anu ćete naći na mnogo mjesta da nam dolazi ili onaj koji se kaje, ili onaj koji se traži, ili koji traži oprosta. Kažu islamski učenjaci, kad god dođe opis, da li onaj koji se kaje, ili onaj koji traži oprosta samo za sebe, odnosi se na oba dvoje. A ako nam dođe u jednom ajetu oba dva izraza, onaj koji, koji traži oprosta i onaj koji se kaje, e onda kaže tu je rascijepljena i napravljena razlika. Samo na jednom mjestu Allah Đelešanuhu je napravio, spomenuo oba dva slučaja. Gdje kaže uzvišeni وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ Tražite, kaže, oprosta od svoga gospodara وَتُوبُوا إِلَيْهِ I pokajite se njemu. Ovako ćemo prevesti na početku sada. Ovdje u ovome ajetu Allah Đelešanuhu nas spomenuo šta? Da se traži istighfar i da se insan šta? Allahu Đelešanu pokaji. Ovdje Allah govori o jednom narodu. O narodu Šuajba. Koji je širk Allahu Đelešanu učinio. Pa između ostaloga kaže Allah Đelešanu njima. Jer obraća se njima. Ostagfiru rabbekum wa tubu ilaihi. Pokaj, odnosno, tražite oprosta od Allaha Đelešanu i pokajte se njemu. Šta znači sad ovo? Kako bi ovo razumjeli? U prevodu nisam gledao kako je. Ali međutim, preko 10 tefsira danas sam gledao kako se ovo može razumjeti. Gotovo niko nije detaljno objasnio ovo. Samo je ovako, otprilike, onaj protumačeno, tražite oprost od Allaha i pokajte se njemu. Međutim, razlika, thumme tubu ilaihi, stvari ovako zove, thumme tubu ilaihi, vastagfiru rabbekum, thumme tubu ilaihi, ovako dolazi. Pokajte se, onaj, tražite oprost od Allaha, a zatim mu se pokajte. Ovako. Kada govore islamski učenjaci o ovome, na dva, samo u dva tefsira sam samo našao decidno pojašnjavanje ovaj, za koji insan mora da izvoji zlatnik, najmanji. Kažu, kada insan počini loše djelo, kada počini insan loše djelo, majna odmah dolazi šta, kad vidiš nešto što je ružno, nešto što je ti zabranjeno gledat, šta kažeš odmah? Estagfirullah, jel tako? A da li mu je u srcu pokajanje prisutno ili nije? Kao kad je učinio djelo pa traži od Allaha da mu to djelo oprosti.
I kaje se zbog njega. Nije isto, ili tako? Jer smo rekli da je nedemu teube, kako se sjećamo u hadisu prošlom, da je kaže kajanje je teuba. Grizete savjest, kajaš, kaže kajanje je teuba. Odnosno da insan se šta? Osjeti u srcu da mu nešto se slama. I kaže, to je kao kad se kaže el hađu arefe. Arefate kaže hađ. Odnosno, izvršio si najosnovniji šart teube, a to je da ti srce puno nekoga, neke gorčine i težine. Taj slučaj nije sa istihbarom. Nije isti slučaj. Zato ovdje kaže Allah Jelešanuhu وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. Kaže, tražite oprosta kod svoga gospodara za širk koji ste činili, a zatim kaže ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. A zatim, neka vam se nađe u vašem srcu ta gorčina, težina, nedem, da se pokajete i vratite svome gospodaru. Ovdje u ovome ajetu, ovo je sad vas malo teško, došao mi je veznik thumme. Mogu je da kaže vastagufiru rabbekum vatubu ilaihi. Jel mogu? Ali mi je došlo sa thumme tubu ilaihi. Mi smo učili veznike, kada smo učili u arapskom jeziku, više veznika postoji, pa se kaže džae Ahmedu wa Muhammedu. Došao je, kaže Ahmed wa Muhammed i Muhammed. Ko je prije došao od njih dvojice? Možemo znati ili ne možemo znati? Ha? Ja sad njom kažem džae Ahmedu wa Muhammedu. Ne može znati ko je prije došao. A ako kažem džae Ahmedu fe Muhammedu, može li se znati? Redoslijed. Ja, ali može više. Fe Ahmedu. Tertib ovaj mi dolazi. Mogućnost postoji, postoji indicija. Ali kad se kaže džae Ahmedu summe Muhammedu, šta se kaže, prvo je došao Ahmed, a zatim nakon njega je došao Muhammed. Ovdje kaže Allah Jelešanuhu, وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. Kaže, tražite oprost od Allah Jelešanuhu, a zatim mu se pokajte. Što znači, prvo dolazi ti da zatražiš oprost, a pokajanje dolazi naknadno. Jer je za njega potrebna veća koncentracija. Potrebnije više da se insan šta? Uživi ono što traži od svoga gospodara. Dočin istighfar može biti mahinalan. A teuba jok. Teuba dolazi iz srca. Rekli smo prošli puta, kaže došao tobe. Ne kaže došao istighfara. Došao tobe u naš. U nas se kaže to. Na našem jeziku. Zašto? Jer je promijenio svoj sistem života. I dolazi nam u hadisu koji bilježi Ibn Mađe i bilježi ga Tabarani u Muđamu al-Kabiru, bilježi ga Bejheku i Sunanu, da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dolazi od Ebu Ubejde ibn Abdullah ibn Mas'uda. Sin Abdullah ibn Mas'uda kaže, čuo sam svoga oca da je rekao, rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, et-ta'ibu min dhanbi kaman la dhanba lahu. Kaže, onaj koji se pokaje od grijeha jeste poput onoga koji grijeha nema. Nije rekao Allah poslanik, el mustaghfiru min zembi. Onaj koji traži oprosta od grijeha. Evo kaže, onaj koji se kaje od grijeha. Jel tako ili nije tako? Velika razlika. Onaj koji se kaže, koji se kaje od grijeha, kao da grijeha nema. Je poput onoga koji grijeha nema nikako. Ovaj hadith je ocjenio Hafiz ibn Hajar u Fethu 13. tomu. Kaže, Hasan, dobar, šejh Albani ga također u Selsili Daifa dole kada govori o tome, isto također cilja dobri i među ostaloga mnogi drugi islamski učenjaci. Dakle, postoji razlika između teube. Ovdje se kaže stavu filu rabbekum, kaže tražite pokajanje, tražite oprost od Allaha Đelešanu za grijehe koje ste učinili. Summe tubu ilaihi, kaže se i vratite se u potpunosti njemu. Izvršavajte što on naređuje i klonite se onog što on zabranio. Pa se ovdje kaže, tubu ili teuba, ovdje se smatra jezička. Vraćanje Allahu. Vraćanje Allahu. Jer smo rekli, ako se spomene ili istighfar ili mustaghfirun i tewabun ili teuba, to označava jedno.
A ako nam se nađu oba dvije stvari u jednom ajetu, onda mora biti raštanjivanje. I evo, došli smo s ovim raštanjivanjem. Znači, ovdje istighfar, ovdje znači šta? Vrsta jedna, traženja oprosta. A ovdje teuba znači vraćanje Allahu Dželešanu, kako on to traži insana da postupi. Ovo raštanjivanje s islamski učenjaci napravili shodno spominjanju u Kur'anu fakira i miskina. Jer imate na mnogim mjestima gdje Allah Dželešanu spominje bijednika i spominje siromaha. Posebno, ali kažu objedinuju oba dvoje. Na jednom mjestu spominje i bijednika i spominje siromaha. A to je kada govori o dijeljenju zekata i sadakatul fitr. Innama sadakatu lil fuqara wal masaki. Zaista zekati i sadake fitre i sadakatul fitre i ostale sadake pripadaju i dijele se, kaže, bijednicima, siromasima, zatim ostalim. Ovdje je napravio razliku. Doćemo na drugim mjestima kada govori o, recimo, o zakletvi. Kada se insan zakune, iskup za zakletvu, između ostalo kaže Allah Dželešanu fe it'amu ašari mesakim. Kaže, pa iskup je za takvoga šta? Da nahrani 10 siromaha. U drugome, kada govori o ziharu, tamo rastava takozvanog braka, zihar jeste, kaže, među ostalo, fe it'amu sitine miskina. Da kaže, nahrani 60 siromaha. Da li ovdje može doći bijednik također? I mora bak siromah da bude? Može. Ali kad se spomene siromah, isto kao da se spomenu i bijednik. Jer je bijednik teže stanje od sirovana. Znaš, kad smo ovdje, znali ko šta je zihar? Zihar šta je? Rastava braka. Ulazi u rastav braka, ali ne smatra se kao rastava braka na drugim. Kada čovjek kaže svoje ženi, to vraća da je u Koranu se nalazi. Kad kaže svoje ženi, ti si meni poput leđa moje majke. Je li ovo rastava braka kao i druga rastava braka ili je specifična? Specifična. Specifična. Kakva? Ne smije sa svojom suprugom spolno opći dok god se ne iskupi za to što je rekao. A šta je sad iskup za to, znavko? Sad 60 siromaha. Ima li još šta? Imam post. Ako nam je šta, da posti. Oslobađanje roba. Post 60 dana u zastopno. Post koliko? 60 dana u zastopno ili da nahrani 60 siromaha. Ne možeš osloboditi roba 60 dana da postiš. Ne mereš postit da nahrani 60 siromaha u tom kontekstu. Samo ako kaže ženi, ti si meni poput leđa moje majke. Ili da joj kažeš, ti si meni majka. Ti si meni ko moja majka. Odvisno. Ovo, ako se kaže, ti si meni ko majka. Ako joj kažeš, pa kaže, gleda se ovdje na nije, šta je ciljio sa tim? Ako je ciljio kada je sa tim, da mi je po dobročinstvu poput majke, onda je u redu. Ili da kaže, ti si meni poput mojeg čeri. Ili ti si meni poput moje sestri. Izrazi. Vidite, začas. Ne smiješ spavati sa njom dokle god ne budeš ovo radio. Ne mereš da kupiš roba, da ga oslobodiš. Posti 60 dana. Ne mogu postiti na ranje 60 siromaha. Ajde na ranje 60 siromaha danas. Kako nije bilo zračiti. Šta mi da postiš 60 dana? I osaboriš 58 dana. I dođe 59 dana, ne mereš više osaboriti, pa spavaš sa suprugom. Gotovo, sve iz početka moraš. Ne ima igranja, braću, pomitaj raz za brak. Ne ima igranja. Dobro. Znači, ovo smo završili. Allah Đelešanuhu kaže između ostaloga inna Allahe yuhibbu tawabin. Allah je zaista taj koji voli one koji se kaju. Nije rekao koji su mustagfirin. Voli one koji se kaju. Slovom Kur'ana. Dobro. Imam Buhari u svome braću Sahihu nadao poglavlje jedno Babu du'a i was salati min ahiri lejli.
kaže, poglavlje o dovi i namazu na kraju noći. Na kraju noći. I zatim govori tamo, kanu qalile mine lejli ma jehđa'un. وَبِلَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغُفِرُونَ Kaže, noću su, kaže, sasvim malo spavali. Govori o, ovaj ajet govori o kome? O osobinama vjernika. كَانُوا قَلِيلًا مِنَ اللَّيْلِ مَا يَهْجَعُونَ Malo su, kaže, kad on tamo tumači ovo, kaže, ej, مَا يَنَمُونَ Kaže, ne spava noću, osim malo. وَبِلَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغُفِرُونَ A kaže, oni su u esharu tražili od Allaha Đelešanuhu oprost. Šta je ovdje ovaj el-eshar? Vrijeme sahura, kaže brat. Odnosno, kažu islamski učenjaci, dio noći koji je između njezinog kraja i nastanka zori. To je samo jedan mali dio noći koji kraje kratko. Allah Đelešanu spominje vjernike, njihove osobine i da će dobiti, što će dobiti u dženetu, kada je opisuje kakvi su, između ostaloga, malo su noću spavali. A u cik zore, ako se ovako može da kaže, odnosno pred samu zoru su oni šta? Od Allaha Đelešanu istighfar tražili. Posebno vrijeme. Posebno vrijeme. I kad činiš taj istighfar, kad ćeš ga činiti? Allah Đelešanu kada govori tamo o Lutu alaihi salam, neđajnahum bisahar. Kada govori kad je spasio Luta i vjernike, u koje vrijeme? I spasili smo ga, kaže, bisahar. U vrijeme noći kad treba zora da se pojavi. Samo sam našao jednog islamskog učenjaka koji je ovaj dio ajeta prokomentarisao, kako mu dolikuje. Umro je u 4. hidžretskom stoljeću, Muhammed ibn Ishaq. U svome dijelu jako vrijednom Ma'ani l-Akhbar. Gdje kaže on, čuli smo svoje, kaže, šehove i učenjake koji su nam govorili, ko hoće da se spasi, pa spas mu je, kaže, u ovo vrijeme noći. Ko hoće da se spasi, svaki spas. Spas mu je, kaže, u ovome dijelu noći. Hoće da se spasiš dugova, hoće da se spasiš bolesti, hoće da se spasiš neprijatelja, hoće da bježiš od neprijatelja, kreni u ovo doba noći. Hoće da se spasiš bolesti, dobi Allah Đelešanu u ovome dijelu noći. Treba ti nešto tražiti od Allaha u ovome dijelu noći. Koji je kada? Između kraja noći i nastanka zori. A on je veoma kratak. Ali? Bilježi Abdurazak u svojemu Musannefu. I ovo također, između ostaloga, bilježi Bejhaqi u Šu'b al-Imanu, međutim, slab lanac prenosilaca se nalazi nepoznata osoba u njemu. Da je navodno Lukman svome sinu rekao, ovo ne govorim da uzmete ovaj znanje, ne, samo pouku. Ne znanje, zato što je lanac, rekli smo šta, neispravno, slab. Rekao je Lukman svome sinu, kaže, sinko moj, nemoj da te nadvlada pijetao, da pijetao bude jači od tebe. Jer kaže, pijetao dočeka zoru sa svojim glasom i pjevanjem, a kaže, nemoj da ti ga dočekaš, u postelji spavaš. U nas kažu, otišu kada spava s kokošima. Šta ovo znači? Rano. Rano, ali je to izraz kojim se neko hvali ili kudi? Kudi. I smijava se sa njim, kudi se, kaže, on spava s kokošima. Odnosno, rano ovdje ne spava. A vidimo da pijetao dočeka zoru. A muslimani dočekaju zoru u krevetu sa dva, ako može, ili tri jorgana. Ispada da je pijetao jači i bolji od ovoga
koji dočeka ovaj dio noći uspavan. Jer je u ovome dijelu noći neđetun, spas. Braćo moja draga, ovaj će majet kasnije uzeti, inšala, ako ga ne zaboravimo. Idemo na hadis koji bilježi mi više u svojemu salifu i ostali sa vjerodostim lancem prenosilaca. Kaže Huzejfe. Ko je bio Huzejfe? Govorili smo. A? Povjerenik. Jest. Ashab, povjerenika ili čuvar tajnje Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže on, šekautu ila rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Zared lisani. Kaže, požalio sam se, kaže Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, na pokvarenost moga jezika. Ashab. Gibeti, primjera radi. Ružne riječi govori, primjera radi. Pa mi je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ejne ente min al-istighfar. Kaže mu, gdje si ti od istighfara? Odnosno, dokaz da čovjek ima pokvaren jezik ili da gibeti puno ljude ili da loše govori ružne riječi jeste šta? Da nema kod njega traženja oprosta od Allaha dželešanu. Sigurno. Ovo je dokaz meni. Dokaz je meni. Govor Allahu poslanika sallallahu sallam. Hoćeš da ti jezik bude kako treba, da govori hajr, da šuti kad treba šutit, da ne gibetiš, da ne udaraš na čast muslimana. Moraš da imaš kod sebe šta prisutno. Istighfar. A ako ga imaš u onom dijelu noći, blago tebi. Pa kaže njemu Allahu poslanik sa sredom, ej ne enta mina li istighfar. Gdje si ti, kaže, od traženja oprosta od Allaha dželešanu, da se kaješ, da tražiš oprosta od Allaha. Kaže, inni le estagfiru. Lahe, inni estagfiru Allahe. Fi kulli jevmin. Mi'ate marra. Ja se, kaže Allahu Đelešanu, ili ja zaista tražim od Allaha Đelešanu oprosta svaki dan stotinu puta. U govoru koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Inni le staghfirullahe fi kulli jevmin mi'ate merra. Ja zaista, kaže, zatražim od Allaha Đelešanu oprosta svaki dan sto put. U rivajetima 70 puta. U rivajetima 100 puta i pokajem se njemu. Gdje si ti od ovoga sada sahaba? Misliš da si bolji od sahaba Huzejfe, čuvar tajni poslanika sa osadnje bio. Pa se žalio na pokvarenost njegovog jezika. Pa mu kaže Allah poslanik sa osadnje, ja kao poslanik moj Huzejfe, pokajem se Allahu 100 put. Ali mu je otkrio i dijagnozu njegove bolesti. Jer mu je rekao šta? Pokvarnost tvoga jezika što je takav jeste što u tebi nema istighfara. Šta mislite koliko onda mi moramo istighfara da činimo? Šta mislite? Koliko smo mi pokvareni, naši jezici koliko su pokvareni. Ne treba da mrdneš ništa dugo da ne govoriš osim da govoriš estagfirullah, estagfirullah. Braćo, kada Allah Đelešanuhu opisuje, tamo kad govori, zujneli nasi hubu šehevati minen nisa wal benini, tako dalje, kaže, ljudima se dopadaju žene na ovome dunjaluku, jel? Strasti prema ženama i djeca, ljubav koju osjećaju prema tome svemu. I, tam, i onda govori tamo, a šta je bolje, šta se nalazi kod Allah Đelešanuhu za vjernike? Zatim govori, šta čeka vjernik. I zatim opisuje stanje vjernika. Ko su ti vjernici, njihove osobine? I završava, kaže, wal mustaghfirina bil ashari. Dobit će, tražimo to i to, dobit će to i to, onda kaže, kakvi su oni? I kaže, wal mustaghfirina bil ashar, to su, kaže, oni koji čine i traže oprost od Allaha Đelešanu, kada? Opet u el ashar. Kada bude
noć izlazi, a zora se pojavljuje. Ne trećina noći. Jok. Znači, samo onaj dio kada noć nestaje, pojavljuje se zora. To je takozvani, kako kaže, ovdje neuzubila narod. Cih zore, li sama zora. Noć se gubi, a zora se pojavljuje. Bilježi Abdurazak u svojemu sanefu vjerodostojan rivajet od Tavusa da je rekao men salla reka'tejni kable l-fejri kane minel mustagufirine bil eshari. Ovaj rivajet je vjerodostojan. Tavus, ko je Tavus? Ashab ili tabi'in? Tabi'in. Učenik koga? Ibn Abbas. Ibn Abbas učenik Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Tavus je, braćo, prenio znanje Ibn Abasa. Tavus, Ata, Mujahid. Prenijeli su gotovo svo znanje koje Ibn Abbas kod se posljedio po pitanju Allahove knjige. Ajna. Pa kaže Tavus, ko bude, kaže, klanjao dva rekata prije zore. Kane minel mustagu firine bile shar, to je taj koji čini, kaže, oprosta od Allaha djelešanuhu u vrijeme kada nestaje noći, a pojavljuje se zora. Opisujući ovako stanje onih koji traže oprost od svoga gospodara. Koliko nas ima, možda nema nikog takvih, koji svaku zoru dočeka ovako. Molim. Da kreneš sada za sve poredaš u čitavoj Bosni, koliko ima Allahu i robova koji dočeka ovaj dio noći, a traži oprost od Allaha Đelešanu, ja znam za neke. Ali sigurno njih nema možda ovolikačku u čitavoj Bosni. Da mu svaka noć bude taka. Svaka. Ne jedan put da budeš rabar, pa si uspio. Onda te sutri dan prevrlo i spavao si saba. Jok, svaka noć da ti bude taka. I zimi ljeti. I zimi kada je to, sada je to, u ovom vremenu, kada nastaje? 4.20 po kalendaru. Nije u 4.20, u 4.30, 28 je bilo jutros. Po kalendaru. Odmah tome doda još 20 do 20 minuta. Poslije. Poslije nastaje. Jer je u kalendaru prije, sigurno. To smo govorili o tome. To je to vrijeme. Braćo, kada Allah subhanahu wa ta'ala govori šta može da spasi jedan narod, između ostaloga kaže وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Ovaj ajet ders se može o njemu održati. Ders čita. Allah kaže neće kazniti njih dok si ti među njima, o Muhammede. Niti će ih, kaže, kazniti dokle god oni budu učinili istighfar. Dobro, poslanika sallallahu alejhi ve sellem nema. Preselio, vratio se svome gospodaru. Ali ostao sunet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ostao sunet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kažu islamski učenjaci, ako bude se u nekom narodu praktikovao sunet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, taj narod uništen biti neće. Kažu da Allah će rešan biti neće. Iskušan može biti, ali kažnjen neće biti. Ili ima suneta od hadžija? Nema. Jo. Nema suneta ovdje. Sunet Allahu poslanika sa sebe u Bosni nema. Nema, braćo. Nema ga čak i kod, u arapskom svijetu gotovo uzdiže se. Zato pogledajte šta se događa. I pogledajte šta se nama dogodilo 92. A još to nije ništa. Još to nije ništa. Jer tad se nisu smijavali sa sunetom jer nisu znali šta je sunet. Danas se sa sunetom ismijavaju. Ismijavaju. Teško njima. I zatim kaže Allah, وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. I Allah kaže, neće uništiti ili kazniti sve dok oni traže oprost od Allaha. Kažu islamski učenjaci za ovaj ajet,
da bi narod neki bio sačuvan Allahove kazne, mora objediniti ovo oba dvoje. Mora imati kod sebe šta? Sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i mora taj narod da ima kod sebe šta? Istighfar, da traži oprost kod Allaha dželešanu, u protivnom biće kažnjen kad taj. A koliko je bilo naroda koji su kažnjeni? Ogromno. Nastavit ćemo inša Allahu ta'ala u našem sljedećem druženju.